Vis, Moslavačka gora, 27. srpnja, Anno Domini 2020. Vrh Vis nije najviši vrh Moslavačke gore, to je obližnja Humka, no budući da Sumke nema otvorenih vidika, kontrolna točka HPO je upravo ovdje na Visu. Sa sjeverne strane Vis je, kao što vidimo, obrastao šumom, dok se s južne strane vidik pruža, vidjet ćemo sve do Papuka, odnosno Požeškoga gorja. E, na gore se vidi Ivačka glava, fantastično. Na Papuku. Ali vidik se jednako tako pruža i dolje prema dolini Save, odnosno Posavini i Bosni, eno, u liniji bosanskih planina. U blizini se dobro vidi i golemi dimnjak, točnije dimni oblak s Kutinske Petrokemije. Svima koji se popnu ovamo, preporučam da se zapute i do ruševina obližnjeg Pavlinskog samostana Bela crkva, na čijim se konzerviran ustavno radi, kao i do drugih prirodnih ili povijesnih znamenitosti, poglavito do starih gradova, odnosno utvrda, kao što su primjerice Garić grad, Jelen grad, Košut grad, Moslavina grad, etc. etc. Doviđenja, dakle, do možebitnog ponovnog susreta na Visu, odnosno Moslavačkoj gori.